novu borbu. Belmin, Big. Jesse, Belmin. Risonja, Amir, Arnaut. Ovo su ti trenuci kada volimo i ulaze u redu, tad je najbrže njihovi vlasnicima. Oča su uzmeti tečeni. Nema veze, vidite tižovi kad se dobro pogode. Ne treba ništa žaliti. I bi kod Mahmića. Garac. Dakle, još jedan da ponovim, u arene se nalaze Bikovi čiji su vlasnici Almin Arnaut. Ime Žudi Mahmić, Bele, Bele to je onaj crni vol. Garac. Čekaj dok se malo borba raspasa, da vidimo će biti aplauza za ove udarce za ovu borbu. Mahmiću! Mahmiću! Malo se sloni. Tako, brat. Odade, odade, lansiran je Lenko. Od Husike. Jer Lenko je bio nekad u stali se Husike. I usrećio je svog rođaka. Koji ide 22. U sladu kod Srebrenika. Vodi glavnu udarnu borbu. Sa bikom od Savija Okića. A odavde se Jelenko proslavio, baš sa Moščanice prije korone. Risonja, braća, Arnaut, Garac, Mehrudin, Pele, Mahmić. Oba dobra, oba rudara. Razvuči ova. Glavni sudija je Čučo. Čučo, koja je sljedeća borba? Četvrta po redu. Šta ćemo sa ovom drugom? Ne znam šta je, ja sam Tarika vidio. Thank you.
Vidim danas u društvu mnogo vlasnika, uznajevača, vikova, vodača. Vidim i vlađane Andriće tu, Andriću, čujemo se Andrići. Imaćeš opet vika bolje nego Pauna. Dižu se Andrići iz Pepra, ponovo će otići u Feniks. Danas vore Moščanici opština Zenica. Kod braće Perče. Koride idu jedne za drugo, ide nedelja, vrijeme brzo leti, naravno ljeti. A čeka se i dan dej, čeka se Korida u Paljkama kod Visokog. 28. maj, subota, godine ova. Vidjet ćemo, Italo ima zemlje da se treće, ko će pehar da odnese. Da li struja kao izazivač Asima Zukića, ili će ostati u vitrinima Benita Brajkovića, njegovog bika Zlatonje. Razvuče borba. A, borac. Maj. Sve su dobre, ali izdvajamo ovu borbu za šampiona BH u srednjoj kategoriji. Borba za BH. Vlada se neveti peti kutanja Donji Vakov na Bajrinoj areni. Vitko Kučuković organizuje razbadane u Bajrinoj areni. Vakov kategoriji i 10 ugovorenih borbi. Nagradni fond je 6.000 maraka za razbadane. 29. peti kutanja arena mjesta industrije Deva Bara, Travnik. Garac, Mehrudin, Pele, Mahmić, Risonja, braća Arnaut. Danas na krajišnici vodi jedno od dodanih borbi. Bosna je originalac ovdje. Gospodina Osmana Srbara. Srbače. Protivnik je Garac iz Čulana. Pozdravlja Edir svoje kolege, svog Meru Omerovića. Osmana Selvara, pozdrav vas u Trajnjanu Kutaljevića i njegovog goluba u Liskovici kod Edina Pračanića. Deset minuta, puni. Thank you.
Evo imate pozdrav od Mirze Fišeka, 12. juna na brdima opštine Vareš, organizuje Koridu. Mirza mi je rekao šta će Mileko kad ima svoji 8 volova koji treba istrčati na arenu, u arenu, naći protivnike, sve bolje od bolje. 12.6. od Mirze Fišeka. Brda, opština Vareš, lijepo mjesto. Koji mali će pobjediti? Evo, pobjedio Garac od Mahmića.